Podelom lopti predstavnicima gradske i okružne fudbalske lige na teritoriji okruga nastavljena je realizacija promocije bazičnog fudbala Fudbalskog saveza Srbije uz podršku Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije i Fudbalskog saveza grada Pirota. Deo tih fudbalskih lopti je podeljen i sinoć u prostorijama Fudbalskog saveza Srbije, namenjen klubovima gradske i okružne fudbalske lige, na radost pre svega samih fudbalskih klubova i verujem i nadam se da će i u vremenu koje dolazi Fudbalski savez grada Pirota i Pirotskog okruga u saradnju sa lokalnim samoupravama nastaviti da zajedno sa Fudbalskim savezom Srbije i Fudbalskim savezom regiona Istočne Srbije rade na bazičnom fudbalu, jer je to osnov u stvari za dalji razvoj fudbala u Srbiji. Ova aktivnost nastavak je programa UEFA u popularizaciji bazičnog fudbala u našoj zemlji. Fudbalski savez Srbije aktivno učestvuje u programima bazičnog fudbala UEFA. Fudbalski savez grada Pirota i Fudbalski savez Pirotskog okruga godinama unazad su bili aktivni učesnici kroz projekte koje smo zajedno radili sa Fudbalskim savezom Srbije i Fudbalskim savezom regiona Istočne Srbije. U septembru smo imali zaista prelep događaj u hali K, gde smo imali prilike da preko 200 dečaka i devojčica okupimo, da govorimo o programima bazičnog fudbala Fudbalskog saveza Srbije, da podelimo fudbalske lopte. Na teritoriji Pirotskog okruga danas radi 35 ženskih i muških fudbalskih i futsal klubova, što je još jedna potvrda da je fudbal jedan od najmasovnijih i najpopularnijih sportova kod nas, kaže Tošić.